Svisla je on tako grupacija Hercegovine na konstitutivnoj sjednici dana 14. aprila 2020. godine imenovala je članove kriznog štaba za vanredne situacije. Krizni štab će trajati sve dok traje ekonomsko-socijalna kriza i ima obavezu da u kontinuitetu zasjeda, prati stanje, donosi odluke i mjere i obavještava javnost. Slijedi nam najveća ekonomska kriza do sada, koja će sa sobom donijeti probleme nezaposlenosti, nedostatka posla, smanjenje ili nedostatak izvora prihoda i veliki strah za golu egzistenciju. Svislajom tako, grupacija mora nastaviti pružanje pomoći kako stanovništvu, tako i privredi, jer poslovni sistem Svislajom takova uspješno posluje i u ovom periodu vanrednog stanja i mora ostati točak razvoja i ponovnog napretka cijele Hercegovine. Po bilo koju cijenu nećemo dozvoliti otuđenim političkim centrima moći da čine štetu privredi i građanima Hercegovine i da zloupotrebljavaju vanredne mjere za obračun sa političkim neistomišljenicima i kritičarima društvene i privredne stvarnosti. Predlažemo predsjedniku poslovnog sistema Svislajom takovo, zadužbinaru Hrama nauke i umetnosti u Trebinju, da obustavi izgradnju i investicije sve dok traje ekonomska kriza i dok se ne stvore društveno-politički uslovi za nastavak izgradnje. Pozivamo građane, sindikate i privrednike da se ujedinimo u zaštiti interesa građana i privrede Hercegovine, jer jedino slogom i jedinstvom možemo i moramo zaštititi Hercegovinu. Krizni štab, grupacije Hercegovina, Svislajom takovo.